Subotica bi trebalo da do kraja godine dobije akcioni plan razvoja organske poljoprivrede za period do 2020. godine. Za poboljšanje uslova u kuhinji i vešeraju kolevke, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja opredelilo više od 3 miliona dinara. Što više mladih sa hendikepom treba da se uključi u razne omladinske akcije, jedan od zaključaka radionice je participacija mladih sa hendikepom. Zahvaljujući donaciji kompanije Europetrol, vrtić u Bačkim Vinogradima dobio novo igralište. Mališani uzrasta od 3 do 6 godina sada na igralištu imaju kućicu i tobogan. Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije. Subotica bi trebalo da do kraja godine dobije akcioni plan razvoja organske poljoprivrede za period do 2020. godine. Oni poljoprivrednici koji budu želeli da pređu sa klasične na ovakav vid proizvodnje moći će, prema ovom planu, da računaju na različite vrste podrške, među njima i finansijsku, ali za sada nije poznato koliko će u budžetu za narednu godinu biti obezbeđeno sredstava za ove potrebe. Danas je u Plavoj sali Gradske kuće održana druga javna rasprava posvećena akcionom planu razvoja organske poljoprivrede za period od 2015. do 2020. godine, koji su zajednički izradili pionir organske poljoprivrede u Srbiji, Udruženje Teras i organizacija Serbia Organica, uz podršku inostranih donatora i lokalne samouprave. Kako je novinarima izjavila menadžerka Terasa Snježana Mitrović, ovaj dokument je izrađen iz više razloga, među kojima je dominantan taj da je u poslednjih nekoliko godina porasla potražnja za organskim proizvodima sa ovog područja, zbog čega su pojedini ovdašnji proizvođači ove godine unapred rasprodali svoju proizvodnju. Ovakav jedan akcioni plan je stvarno neophodan, ali ono što smo mi predložili jeste da radna grupa se ne rasformira sa usvajanjem ovog dokumenta u Skupštini, nego da budemo jedno veliko oko, da tako kažem, supervizor, da li se svi zacrtane aktivnosti sprovode, da li će se iz budžeta za narednu godinu izdvojiti sredstva za razvoj organske poljoprivrede. Jedan od konkretnih ciljeva ovog dokumenta jeste povećanje organskih površina, kojih je sada oko 150 hektara i to za četvrtinu, već u prvoj godini primjene. Da bi se to ostvarilo, akcioni plan predviđa i niz različitih mera podrške poljoprivrednicima kako bi prešli na ovakav vid proizvodnje. Informacije, edukacije, savjetodavstvo, povezivanje na tržištu, ali i finansijska podrška. Ja se nadam da ćemo ovih pet godina, prvih pet godina akcionog plana 2015-2020 uspeti podići, značajno podići organsku proizvodnju. Dakle, planirano je 25% kada je u pitanju same površine i nadam se da će biti još značajno preradne kapaciteta koji će se uključiti. Već praktično ima naznaka, tako da ne sumnjam da ćemo ispuniti ono što je predviđeno akcionom planom. Lokalna samouprava pružila je podršku izradi ovog plana, a nakon njegovog usvajanja očekuje se i institucionalna i finansijska podrška njegovoj realizaciji. Međutim, za sada nije poznato koja sredstva će biti obezbeđena za ove namene. Da, trebalo bi, znači, proces pravljenja budžeta je u toku. Ja ne volim da govorim o novcima dok ih ne stavimo u budžet, ne volim da govorim o finansijskim sredstvima da će biti pa da na kraju ne bude, ali u akcijnom planu smo to i predvideli i ja ću se svakako zalagati za to. Očekuje se da ovaj plan bude na dnevnom redu Skupštine grada do kraja godine, kada se očekuje i njegovo usvajanje i kasnija primjena u praksi. Od nove godine brojne kategorije socijalno ugroženih stanovnika Subotice imaće popuste pri plaćanju računa za komunalne usluge. Naime, od 1. januara počinje primjena pravilnika o subvencionisanju cena komunalnih usluga, preduzeća, vodovod i kanalizacija, čistoće i zelenilo i dimnjičar. Kako je saopšteno iz gradske uprave, popust od 50% na račune ovih preduzeća ostvarit će ratni vojni invalidi iz ratova 90-ih, zatim porodice poginulih boraca i umrlih vojnih invalida.
popust, odnosno subvenciju u iznosu od 30%, ostvarit će zakupac stana koji je, kao lice u stanju socijalne potrebe, dobio stan u zakup namenjen za socijalno stanovanje, kao i oni građani koji ostvaruju pravo na dohodak za pomoć i negu drugog lica za dete. Zatim, mjesečna novčana primanja po propisima iz boračke i invalidske zaštite i zaštite civilnih invalida rata. Ovaj popust se odnosi i na one mirnodopske vojne invalide i civilne invalide rata kao i učesnike ratova 90-ih, ukoliko su ukupna mjesečna primanja porodice manja od dvostrukog iznosa novčane socijalne pomoći na koju bi porodica imala pravo po zakonu kojim se uređuje oblast socijalne zaštite. Subvencija od 30% odnosi se i na one korisnike koji imaju pravo na penziju u iznosu manjem od 11.683 dinara, a koji žive sami u domaćinstvu. Zatim, ukoliko im pravo na penziju i živi u domaćinstvu u kome nema radno sposobnih članova, pod uslovom da prihodi po članu domaćinstva ne prelaze iznos od 10.125 dinara i ne posjeduje drugi stambeni prostor. Pomenuti popust ostvaruje i korisnik prava na novčanu socijalnu pomoć koji živi u domaćinstvu u kome nema radno sposobnih članova. Osim toga, iznos subvencije u visini od 20% cene usluga ostvaruje korisnik ili član njegove porodice koji ostvaruje prava kao učesnik ratova 90-ih pod uslovom da su ukupna mjesečna primanja porodice manja od trostrukog iznosa novčane socijalne pomoći na koju bi porodica imala pravo po zakonu. Zahteve za ostvarenje prava korisnici mogu da podnose od subote 6. decembra u uslužnom centru gradske uprave. Potrebno je da prilože potrebnu dokumentaciju i to najkasnije do 31. januara naredne godine. Kompletan tekst pravilnika i obrasci zahteva mogu se preuzeti na zvaničnoj internet prezentaciji lokalne samouprave. Lokalna samouprava subvencionisaće sa 3,44 miliona dinara otvaranje 15 novih radnih mesta na teritoriji Subotice. Kako se navodi u tekstu odluke o odobravanju subvencija, ova sredstva su planirana ovogodišnjim lokalnim akcionim planom zapošljavanja, a predviđeno je da se otvaranje jednog novog radnog mesta subvencioniše sa iznosima od 220.000 ili 240.000 dinara. Subvencije je dobilo ukupno 15 poslodavaca sa teritorije Subotice koji će po ovom osnovu otvoriti po jedno radno mesto. Da bi se ostvarilo pravo na ove subvencije, neki od uslova za poslodavce su bili da nisu smanjivali broj zaposlenih u protekla 3 mjeseca, da nisu u stečaju ili likvidaciji, da uredno izmiruju obaveze po osnovu poreza i doprinosa, da nije ostvario gubitak u protekloj godini i sl. Pravo na subvenciju imali su privrednici u većinskom domaćem privatnom vlasništvu, osnovani najkasnije 2012. Spisak preduzeća koja su dobila subvencije objavljen je na zvaničnoj internet prezentaciji lokalne samouprave. Za poboljšanje uslova u kuhinji i vešeraju Kolevke, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja opredelilo je više od 3 miliona dinara. U toku su radovi i na termoizolaciji ovog objekta, kao i na adaptaciji dnevnog boravka, koji bi trebalo da budu završeni do kraja godine. U toku ove godine za investicije u Domu za decu ometenu u razvoju Kolevka, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, socijalna i boračka pitanja izdvojilo je oko 9 miliona dinara. Za adaptaciju kuhinje i vešeraja opredeljena je trećina sredstava. Ministarstvo bude proaktivno i pomaže ustanovama kao što je Kolevka, a to znači ustanova koje su dobre da bi bile još bolje, a i da bi ustanova koje nisu dobre bile primjer gde da vide kako dobro funkcioniše socijalna zaštita. Tu u Subotici nikad nije bio problem, ne samo u Kolevci nego i u ostalim ustanovama socijalne zaštite. Ministarstvo će, kao što je ministar rekao kada je bio u poseti Kolevci, nastaviti da pomaže i Kolevku, nastavit će da pomaže i Centar za socijalni rad. Moram da kažem da je Centar za socijalni rad odobren iznos od 800.000 dinara upravo za nabavku neke opreme. Ideja jeste da onim gradovima u kojima socijalna zaštita jeste na dobrom nivou, na tom nivou i ostane, a da tamo gde nije upravo možemo da ukažemo na primere kako dobro funkcioniše socijalna zaštita, to je u Subotici uvek bio slučaj. Od sredstava koje je opredelilo Ministarstvo za rad izvode se radovi na termoizolaciji objekta koji bi trebalo da budu završeni do kraja godine. Do tada Kolevka bi trebalo da dobije i novi dnevni boravak. Trenutno su u toku radovi na termoizolaciji, to je vrednost, što rekao sam, negde oko 2 miliona i 600-700 hiljada dinara, a trenutno imamo i radove na rekonstrukciji dnevnog boravka. Dnevni boravak je nešto što je u nadležnosti grada Subotice i za ova sredstva je obezbeđeno 1 milion dinara od strane Kolevke, 500.000 od pokrajine i 200.000 od grada. To što ćemo dobiti jako velike uslove u odnosu na ono što smo radili
i dobit ćemo kupatilo, što je nama vrlo važno, dobit ćemo i za velike i za male ove veće žure i opaj tuš kabinu, i tako da će deca i opaj moći, znači neometano da obavljaju higijenske navike. Za rad dnevnog boravka grad u budžetu za 2015. godinu predvideo 5,5 miliona dinara. Učestvovali smo simbolično na tom projektu sa 200.000 dinara kada je u pitanju rekonstrukcija ovog. Također moram pomenuti da imamo i godišnje izdvajanje 2 miliona dinara kada je u pitanju prihvatilište za decu, nevladno stanje, socijalne potrebe. Svakako, sva ova sredstva koja dolaze u zadnje vreme od strane ministarstva i od strane donatora, ja moram u ime grada da se zahvalim i ministarstvu, i kao što smo već i ranije napominjali, iskoristit ćemo tu dobru saradnju i prisustvo ljudi u ministarstvu, to jest onih koji su ili su za nju na neki način vezani. Dnevni boravak Doma za decu ometenu u razvoju Kolevka pohađa 25 dece sa teritorije grada. Odgovornim licima u preduzećima koja su u blokadi duže od 120 dana ili se nalaze u postupku stečaja i prinudne likvidacije, bit će, prema novom zakonu, ograničeno pravo na otvaranje novih firmi dok se ti postupci ne završe. APR će formirati elektronsku bazu o licima koja su zloupotrebila pravo brze registracije. To će važiti i za ona lica kojima su izrečene krivične, prekršajne ili upravne sankcije do isteka kazne. Predviđeno je nacrtom o privremenim ograničenjima prava lica na sticanje i vršenje određenih prava u privrednim subjektima i obavljanje privredne delatnosti. Na javnoj raspravi o tom dokumentu organizovanoj u Privrednoj komori Srbije najavljeno je da će Agencija za privredne registre formirati elektronsku bazu sa podacima o licima koja su zloupotrebila pravo brze registracije kompanija. Ministar privrede Željko Sertić istakao je da je donošenje tog zakona preduslov za stvaranje institucionalnog okvira za čišćenje privrednog ambijenta na ozbiljan način. Subotička policija je u dva odvojena pretresa zaplenila 3375 boksova cigareta i dečiju odeću na kojoj su korišćene oznake poznatih proizvođača sportske opreme. Pretresom kuće u Bajmoku, koju koristio sumnjičeni, policija je pronašla boksove cigareta vrednosti 6 miliona 750 hiljada dinara sa akciznim markicama Republike Srbije, Makedonije i Kosova, dok je jedan deo bio bez akciznih markica. Protiv mađarskog državljanina, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćen promet akciznih proizvoda, podneta je krivična prijava Osnovnom javnom tužilaštvu u Subotici. U drugoj akciji subotička policija je pretresom porodične kuće jednog subotičanina pronašla veću količinu dečije sportske garderobe. On se sumnjiči da je nabavio i skladištio dečiju odeću na kojoj su korišćene oznake poznatih proizvođača sportske opreme. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, neovlašćena upotreba tuđeg poslovnog imena i druge posebne oznake ili usluga, protiv njega je podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Participacija mladih sa hendikepom naziv je radionice koja je održana u Novoj opštini. Organizator radionice je Udruženje studenata sa hendikepom iz Beograda u saradnji sa Kancelarijom za mlade grada Subotica. Radionici su prisustvovali subotički studenti, volonteri, Kancelarije za mlade, a kao glavni problemi prepoznati su nedostatak rampe za invalide. Učesnici radionice kao jedan od glavnih problema su prepoznali diskriminaciju osoba sa invaliditetom, kao i nedostatak rampi za invalide. Cilj radionice jeste osnaživanje aktivista omladinskih organizacija u cilju da razviju svoje kapacitete i da uključe mlade sa hendikepom u svoje aktivnosti. Bilo je 17 učesnika. Oni su se svi složili kroz različite primere da to jesu fizičke barijere i možemo ih nazvati možda onako ljudske neke prepreke koje prožimaju sve oblasti, znači i oblasti obrazovanja i oblasti sporta i društvenog života, kulturnih dešavanja, znači bukvalno su u svim sferama zastupljene. Ono što su u mladi aktivisti identifikovali kao barijere u Subotici jesu prevashodno arhitektonske barijere i ono što je nama posebno zanimljivo da su u velikoj meri mladi senzibilisani da prepoznaju koje su barijere, a sa druge strane i barijere koje su posledica predrasuda, odnosno različitih vidova diskriminacije, odnosno, kako je jedan učesnik rekao, i čak i stigmatizacije mladih sa hendikepom u bilo kom osnovu u Subotici.
Na radionici učesnicima su prezentovana rešenja o tome kako pomoći mladima sa hendikepom da se više uključe u socijalni život. Neophodno je da svi zajedno rade kako bi se što više mladih sa hendikepom uključilo u razne omladinske akcije i bili na mestu gde se donose odluke. Vrlo malo učestvuju u donošenju odluka kada su institucije, kada je grad u pitanju, da otvorimo taj prostor, a ovo je jedan od koraka da i mladim ljudima sa hendikepom jednostavno otvorimo i put i da i oni mogu da učestvuju u donošenju odluka kada je grad u pitanju. Mislim da je jako važno da se govori o ovim temama i da prosto negde mi uključujemo mlade i sa hendikepom da prosto negde zajedno donose jednu omladinsku politiku na lokalu kada su u pitanju prevazilaženje zapravo stereotipa i predrasuda i na neki način uspostavljanja jače komunikacije između mladih. Udruženje studenata sa hendikepom u partnerstvu sa Kancelarijom za mlade i Subotice uz podršku Ministarstva omladine i sporta organizovat će sutra okrugli sto pod nazivom Participacija mladih sa hendikepom. Skup počinje u 10 časova u zgradi Nove opštine. Radna grupa za brigu o mladim vozačima i učesnicima u saobraćaju usvojila je predlog da se vozačima do 21. godine ograniče performanse vozila kojim mogu da upravljaju, pa će gornja granica biti 56 kW, odnosno 76 konjskih snaga po toni. Potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović, koja predsedava radnom grupom, izjavila je da je to vladino telo, kao što je i najavljeno, u roku od 7 dana utvrdilo predloge za izmenu Zakona o bezbednosti saobraćaja i poručila da je cilj vlade Srbije da se sačuva život mladih ljudi. Drugo ograničenje za vozače do 21. godine je da neće moći da upravljaju vozilom od ponoći do 6 sati ujutru. Uz to, u prvoj godini vozačkog staža, mladi do 21. godine imaće probnu dozvolu i moći će maksimalno da voze 4 osobe, od kojih jedna mora da ima najmanje 3 godine vozačkog iskustva. Vozači do 21. godine moći će i da imaju maksimalno 9 kaznenih poena, za razliku od ostalih vozača kojima je gornja granica 18 poena. Mihajlović je rekla da će biti još predloga za izmenu zakona i da će posebna pažnja biti posvećena edukaciji mladih. Zahvaljujući donaciji kompanije Europetrol, vrtić u Bačkim Vinogradima dobio je novo igralište. Mališani uzrasta od 3 do 6 godina sada na igralištu imaju kućicu i tobogan koji se nekada nalazio na benzinskoj pumpi u Bačkim Vinogradima. Igralište vrtića Suncokret u Bačkim Vinogradima sada je bogatije za kućicu i tobogan. A kolika je vrednost ove donacije najbolje pokazuje osmeh mališana koji pohađaju ovaj vrtić. Ovo obnovljeno igralište za naš rad puno znači, jer do sad smo imali jujaške, vrteške i penjalice, ali tobogan i kućicu nismo i to znate deci kakvo je radost na vest da oni to mogu da koriste i od kad smo dobili koriste non stop. Kompanija Europetrol odlučila je da donira tobogan koji se nekada nalazio na benzinskoj pumpi u ovom naselju. Europetrol nam je donirao igralište, to igralište se nalazilo na pumpi u Bačkim Vinogradima i oni su nam poklonili. Mališani koji pohađaju vrtić Suncokret podeljeni su u dve obrazovne grupe na mađarskom jeziku. Predškolsku grupu pohađa 20 dece, dok je u mlađoj 12 mališana do 4 godine starosti. Sutra u 19 časova u bioskopu Eurocinema biće održana specijalna projekcija domaćeg filma Neposlušni sa filmskom ekipom. Nakon projekcije, s početkom u 21 čas, biće održana tribina pod nazivom Odbrana kulture, pokret za okupaciju bioskopa. Na tribini o bioskopu Zvezda, budućim akcijama, održivosti osvojenih bioskopa, o stanju u kulturi i neophodnim promenama, govorit će rediteljka Mina Đukić i ekipa filma Neposlužni, koji su od prvog dana u bioskopu Zvezda. Moderator tribine je Petar Mitrić, selektor Festivala evropskog filma Palić i urednik programa bioskopa Eurocinema. Tribinu organizuje Otvoreni univerzitet Subotica u saradnji sa Modernom galerijom Likovni susret i Fondacijom za omladinsku kulturu i stvaralaštvo Danilo Kiš te Art bioskopom Aleksandar Livka. Pa da, ovaj događaj je prilično važan, prvenstveno za našu zemlju, za državu Srbiju, pošto znamo kakve situacije je kultura uopšte u našoj zemlji
i da je i divna je stvar da se desilo to 21. novembra, da su praktično građani i kulturni radnici okupirali jednu od važnih kulturnih ustanova, to je bioskop Zvezda. I to pokazuje možda najvažniju stvar, da sigurno neće država, policija i ostali ljudi da čuvaju kulturu, nego to moraju isključivo umetnici, kulturni radnici i sami građani, pošto su je sami građani i kulturni radnici i osvajali tokom istorije. To društveno angažovanje svakog od nas je izuzetno važno i ovaj primjer nam jako dobro pokazuje da je sve to moguće, ako ništa, bar se usprotiviti lošem stanju u krajnjoj liniji, ako ne možemo ga direktno promeniti. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici slave vavedenje Presvete Bogorodice, kod Srba zvana i kao Sveta Prečista, i predstavlja dan kada je Presveta Marija postala prva zavetovana devica u istoriji hrišćanstva. Ovo je jedan od 12 velikih hrišćanskih praznika i označava ulazak Svete Bogorodice u hram. Bogorodica se smatra zaštitnicom žena porodilja i razna su verovanja vezana za moć ikona na kojima je ona predstavljena. Prema narodnim verovanjima, stočari slave vavedenje kako bi im Bogorodica zaštitila stoku od zveri, a u istočnoj Srbiji su na osnovu vremena tog dana predskazivali rod useva. Vedro nebo obećava dobru letinu. Srpska pravoslavna crkva vavedenje praznuje 21. novembra po julijanskom, odnosno 4. decembra po gregorijanskom kalendaru. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 8 do 12 u Subotici u ulici Turzolajoša između Mikloša Radnotija i Otvorene, parna strana, a od 8 do 13.30 mogući su povremeni prekiti u ulicama 27. marta, Sarajevska, Viktora i Goa, Liparska, Šekspirova, Ognjena Price sa okolinom. Od 9 do 12 struje neće biti ni u Starine Novaka od Plate Dobrojevića prema Žedniku i Aleksandrovi Salaši broj 168. Sutra bez struje od 13 do 14.30 potrošači u naselju Kaponja 2. A zbog radova na vodovodnoj mreži, sutra će od 9 do 11 časova doći do prekida u vodosnabdevanju u Subotici i ulicama Petra Lekovića i Dušana Petrovića, saopštili su iz javno-komunalnog preduzeća Vodovodi i kanalizacija. Slede minuti posvećeni sportu. Fudbaleri Spartaka završili su ovogodišnje takmičenje u Kupu Srbije u četvrtfinalu pošto su poraženi od Voždovca sa 2-1. Poveo je Voždovac preko Babovića u 14. minutu, zatim udvostručio prednost preko Petrovića u 90. da bi dva minuta kasnije Ilić postigao počasni gol za Spartak. Partizan je uprkos bledoj partiji golom iz penala u finišu prvog poluvremena osigurao trijumf protiv Rada, koji je celo drugo poluvreme imao igrača manje. Vojvodina se od trofeja oprostila na Badovom brdu pošto je Čukarički i ovoga puta bio, kao i u prvenstvu, bolji rezultatom 2-1. Ekipa Jagodine uspela je da trijumfuje u Nišu i mogla bi i treću godinu zaredom da igra u finalu. Košarkašice Spartaka savladale su ekipu Bora u posljednjem meču 8. kola Prve lige Srbije rezultatom 70-68. Subotička ekipa je upisala drugi trijumf u sezoni. Domaći tim je tokom većeg dela meča imao sigurno vođstvo, ali u dramatičnom finišu morao da iščupa pobedu. Golubice su na isteku prvih 20 minuta imale 7 poena prednosti, da bi serijom 9-0 u 23. minutu povele sa 47-31. Do najvećeg vođstva od 17 razlike tim Blagoje Ivića stigo je sredinom treće četvrtine, kada je posle trojke Rade Vidović poveo sa 50-33. Gošći su u finišu trećeg perioda uspeli da spuste za ostatak na 9 poena, a onda furioznim otvaranjem posljednje četvrtine potpuno zakomplikuju pitanje pobednika. Usledila je dramatična završnica u kojoj su obe ekipe mogli da obezbede sigurni trijumf, međutim na kraju je presudila Monika Veselovski za veliku radost domaće ekipe u borbi za opstanak. Upravo je Veselovski bila najefikasnija u domaćem timu sa 29 poena. U sledećem kolu košarkašice Spartaka gostuju u Kragujevcu ekipi Radničkog. Još se uigravamo, još tu škripe neke stvari, važna je pobeda. Žao mi je što u tom nekom momentu kad smo imali plus 17, kad su one bukvalno bile ono dotučene, što nismo nastavili tu još malo jače da pritisnemo, jer verovatno, ne znam, verovatno će nam biti i nevažna neka koš razlika u nekom međusobnom duelu, ako bude slučajno to na kraju sezone za ispadanje, ali dobro je, važna je pobjeda, idemo dalje, sljedeća utakmica, imamo dva gostovanja od kojih bi bilo jako dobro da pokušamo jedno da dobijemo ili u Kragujevcu ili u Srbobranu, ja realno verujem da to možemo.
Odbojkaši Spartaka u okviru 9. kola prve lige sutra u hali sportova dočekuju ekipu VGSK iz Velikog Gradišta. Subotički odbojkaši u dosadašnjem toku prvenstva ostvarili su učinak od 4 pobede i 4 poraza i nadaju se da će u meču protiv VGSK, koji trenutno zauzima pretposlednju poziciju na tabeli, uspeti da osvoje važne bodove, kako bi posle 8. kola ostali u vrhu tabele. Meč je na programu od 17 časova. Spremamo se dobro, nismo imali pauzu baš zbog toga da se dobro pripremimo za taj meč. Idemo na maksimalnu pobedu, treba nam to zbog samopouzdanja i da bi mirno sad ušli u još naredna dva kola i predstojeći kup koji igramo posle toga sa Radničkim iz Kragujevca. Na gradskom klizalištu sutra počinje sa radom škola klizanja. Svi koji žele da se prijave za školu klizanja mogu to da urade svaki radni dan pre podne od 9 do 10 časova i posle podne od 16 do 17 časova. Za sve polaznike obezbeđeni su kao i prošle godine klizaljke, zaštitna oprema i čaj. Radit ćemo i dalje u 2-3 grupe, znači početna grupa, srednja grupa i napredna grupa. Svaka ta grupa će imati svog trenera. Također su obezbeđene klizaljke i zaštitna oprema za svu decu koju nemaju svoje i to je besplatno, znači ne treba da se iznajmljuje dodatno da bi se u njima klizalo, na kraju treninga se vrate i to je to. Znači nema potrebe da se unapred kupuju klizaljke jer roditelji nisu sigurni da li će deca hteti da kližu ili neće hteti, da li će voljeti, da li neće voljeti. Meteorolozi za sutra najavljuju umereno oblačno vreme. Duvaće slab istočni vetar, minimalna temperatura 4 stepena, a maksimalna dnevna 8 stepeni. Biometeorološke prilike mogu biti nešto povoljnije za hronično obolele i osetljive osobe. Izvestan oprez se savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima i astmatičarima. Mogući su poremećaj sna i glavobolja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Subotica bi trebalo da do kraja godine dobije akcioni plan razvoja organske poljoprivrede za period do 2020. godine. Za poboljšanje uslova u kuhinji i vešeraju kolevke, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja opredelilo više od 3 miliona dinara. Što više mladih sa hendikepom treba da se uključi u razne omladinske akcije, jedan od zaključaka radionice je participacija mladih sa hendikepom. Zahvaljujući donaciji kompanije Europetrol, vrtić u Bačkim Vinogradima dobio novo igralište. Mališani uzrasta od 3 do 6 godina sada na igralištu imaju kućicu i tobogan. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka i u Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer uz naš program.